Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Put kojim ide Milorad Dodik je put bez povratka. Potvrdio je to i sam Milorad Dodik riječima, citiram ga, ja nazad ne mogu i da hoću. Dodik odgovara opoziciji da ne odustaje od neustavnog, nezakonitog obilježavanja 9. januara kao dana RS-a. Pored toga, Dodik dodaje još jedan dan, još jednu manifestaciju, nazivajući je danom državnosti entiteta RS. Kako entitet može imati dan državnosti? Logično pitanje. Odgovor nikako. Kratka ustavna lekcija i za Milorada Dodika i za sve njegove pulene. RS nije država. RS nije ni republika. RS je samo jedna administrativna jedinica, entitet u okviru države Bosne i Hercegovine. Ako ne možete zapamtiti, pročitajte. Piše vam i u Ustavu i u Daytonu na koji se toliko pozivate. I da, jedna država, dva entiteta i distrikt su, Brčko distrikt su, i duh i slovo Daytona. Ni slova više, a ni manje. Primarno jedinstvo je napravljeno na relaciji Republika Srpska i Srbija. Dokument će doći u nepromijenjenom tekstu i moći samo da glasa na način na koji je napisan. Potpuno sam uvjeren da će imati dvotrećinsku većinu, oni koji ne budu u toj većini, to je njihov izbor, ja tu ništa ne mogu, ali nećemo se mi oko toga mnogo. Trud nama je potrebno da ona bude usvojena, a ona je definitivno usvojena plebiscitom koji se već pokazao u odnosu na tu deklaraciju. Deklaracija će se pokazati u operativnom smislu jedan od najsveobuhvatnijih i najozbiljnijih političkih dokumenata i platformi srpskog naroda u čak u posljednjem vijeku. To je nešto što je definitivno pokazalo na koji način se trebamo kretati. Dakle, nakon usvajanja na parlamentima Republike Srpske i Srbije, deklaracija će biti upućena vladama. One će napraviti za svaku od tačaka, od 49 tačaka, napravit će operativni plan koji će biti detaljan i vremenski, naravno, lociran. I sva aktivnost organa u Republike Srpske i Srbije bit će usmjerena ka realizaciji tog operativnog plana. Republika Srpska je država, Republika Srpska tako živi i Republika Srpska se kreće svojim putem stabilizacije svog oblika kao država. I mi ćemo to raditi u budućnosti. To je ono što je najvažnije. Da neko laže oko 9. januara, i to više nije važno. Jer se vidi da su masovno slagali. Slagali su materijalne činjenice. To je da Republika Srpska je samo pridodala svojim svetkovinama i dan državnosti 15. februar. A 9. januar ostaje kao dan Republike Srpske. Da li će sad neki lažljivi BN ili neki frustrirani opozicionar naći neku drugu priču? Ono što se treba primijetiti jeste da je gotovo isti vokabular kao što gledamo to i u Sarajevu od strane bošnjačkih medija ili čak od nekih stranaca koji pokušavaju da to komentarišu.